اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المؤمنون وإياي بتقوى الله. أما بعد فيا عباد الله. Poštovani džemate, još uvijek se nalazimo u mjesecu u kome je rođen posljednji i najodabraniji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I stoga je najprirodnije i ovu današnju hutbu posvetiti upravo njemu. Zapravo, u našoj današnjoj hutbi govorit ćemo o jednoj od naših dužnosti prema Allahovu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a ona je u stvari ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa Allah dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže: "Sa'idbillah, kul in kana aba'ukum." Reci, ako su vam očevi vaši, wa abna'ukum, i sinovi vaši, wa ihwanukum, i braća vaša, wa azwajukum, i supruge vaše, wa ashiratukum, i rod vaš, wa amwalun iqtaraftumuha, i imeci koje ste zaradili, wa tijaratun takhshawna kasabaha, i trgovina nad čijom prođom strahujete, wa masakinu tardawnaha, i vaši domovi u kojima se lijepo i ugodno osjećate. Ako vam je sve to ehabbe ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, ako vam je sve to draže od Allaha dželešanu i njegova poslanika i borbe na njegovu putu, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, onda pričekajte dok Allah dželešanu svoju odredbu ne donese. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, a Allah dželešanu na pravi put neće ukazati narodu griješničkom. Ovaj kuranski ajet, braćo, šalje nam dvije važne poruke. Prva jeste da naša ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem mora biti veća od svega nabrojanog u riječima Allaha dželešanu. I od roditelja, i od djece, i od supruga, i od roda, i od imetka, i od kuća, od trgovine, od svega ostalog. Ona mora da bude veća od svega. A druga poruka koju sadrži ovaj kuranski ajet jeste da onaj koji stavi nešto drugo ispred svoje ljubavi prema Allahu dželešanu svakako, pa njegovog poslanika
ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem mora da bude i morala bi da bude veća i preča i jača čak i od ljubavi čovjeka prema samome sebi. Kako kaže uzvišeni nesta'in billah, en-nebiju eula bil mu'minina min anfusihim. Vjerovjesnik je vjernicima preči od samih njih. Preči im je nego su preči sami sebi. I svakako da ta ljubav za sobom povlači i donosi ukusne plodove koje onaj u čijem se srcu ona ugnijezdila kuša još dok je na dunjaluku, a koje će itekako kušati kada se sretne sa Allahom dželešanu i sa svojim miljenikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Ta ljubav od koje veće i jače nema ukazuje na to da je iman, da je vjerovanje toga čovjeka koji poslanika sallallahu alejhi ve sellem voli više nego bilo koje drugo stvorenje, da je njegov iman upotpunjen, da je njegovo vjerovanje potpuno i da on u stvari osjeća halavet, slast, ljepotu tog imana, ljepotu tog vjerovanja. I na to ukazuju i riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem hadis koji se bilježi od Enesa radijallahu anhu, u kome kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj koji kod sebe bude imao 3 stvari, osjetit će slast vjerovanja. Osjetit će slast vjerovanja. Prva od te 3 stvari, braćo, jeste, kaže da mu Allah dželešanu i njegov poslanik budu draži od bilo čega drugoga i bilo koga drugoga. Ljubav prema Allahu dželešanu, ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem moraju da budu ispred bilo koje druge ljubavi. Druga je, kaže, da voli čovjeka samo radi Allaha dželešanu, a treća je da mrzi da se vrati nevjerstvu ili u nevjerstvo onako kako mrzi i prezire da bude bačan u vatru. Jedno je, braćo, biti vjernik, a drugo osjetiti slast vjerovanja. Ima ljudi koji klanjaju od namrla, da klanjaju, međutim namaz im je teret. Jel' tako? Ali ima ljudi koji ne mogu da čekaju sljedeće namasko vrijeme kako bi pali Allahu dželešanu na seždu, jer su osjetili slast namaza. Ima ljudi koji jedva čekaju da isposte Ramazan jer im je teško, ali na drugoj strani ima ljudi koji bi poželjeli da namaz, odnosno da Ramazan traje svih 12 mjeseci u godini dana. Ovi prvi su vjernici, a drugi su osjetili slast vjerovanja, jer im je Allah dželešanu i njegov poslanik, jer su im draži od bilo čega i bilo koga. Da ova ljubav i da ovakva ljubav nije nemoguća, najbolji dokaz jesu sami ashabi radijallahu anhum, drugovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su imali čast družiti se sa njim i gledati u njegovom mubarek lice. Ljudi koji su voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem više nego sami sebe. I mnoštvo je pokazatelja, mnoštvo je primjera koji nam zorno kazuju kako su ti ljudi ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem stavili čak ispred ljubavi prema samim sebi. Pa se spominje slučaj plemenitog ashaba Hubejba ibn Adija radijallahu anhu. Zarobili su ga, kaže, mušrici Mekke,
su ga, kaže, na mjesto pogubljenja. A on ih tada pita, prije nego počnu sa samim činom pogubljenja, hoćete li mi dozvoliti da klanjam samo 2 rekata? Pa je klanjao 2 rekata i završivši kazao, još bih odulio sa ovim namazom, osjetio sam slast namaza, osjetio sam slast vjerovanja, ja bih odulio sa njim, međutim, bojim se da nećete pomisliti kako se bojim smrti. Pa kada su ga razapeli, prije nego je sami čin započeo, pita ga Ebu Sufjan, Hubejbe, tako ti Allaha, da li bi volio da je sada na tvome mjestu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a da si ti unutar svoje porodice u Medini, a bio je Ensarija. A onda Hubejb odgovara i u tom odgovoru vidimo veličinu i žar njegove ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a onda u toj ljubavi vidimo veličinu i žar njegova imana koji je posjedovao i kaže mu, tako mi Allaha, ne bih volio da sada u ovom trenutku poslanika sallallahu alejhi ve sellem trn u Medini ubode, a da sam ja unutar svoje porodice. Trn, braćo, trn. Kaže tada Ebu Sufjan, nisam sreo ljude da voli nekoga onako kako ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem voli poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Drugi slučaj Talhi ibn Ubejdillah, ubici na Uhudu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao okružen mekanskom vojskom sa svega nekolicinom ashaba i kaže, unutar te nekolicine bio je i sam Talha ibn Ubejdillah, radijallahu anhu. I svi su, kaže, preselili kao šehidi, samo je on ostao. Branio je, kaže, poslanika sallallahu alejhi ve sellem oružjem dok je bilo oružja, kada su sablje popucale i slomljene, kaže, od mušničkih sablji i oružja branio ga je golim rukama. Pa je, kaže, izgubio u toj bici ruku i dok je onako krv šipljala, on se, kaže, okreće poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže mu, Allahov poslaniče, sagni glavu da te slučajno ne bi pogodila jedna od strijela mušičkih. U trenucima kada čovjekov mozak vri od boli, njemu nije na umu to što je izgubio ruku, njemu nije na umu to što je zadobio, kako kažu, 79 rana u toj bici braneći poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedino što mu je bilo na umu jeste, hoće li poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostati živ u toj bici. Pa su ga, kaže, poslije našli u javu, u nesvijesti, sa 79 rana bez jedne ruke. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko želi da gleda u živog šehida koji hodi zemljom, neka gleda u Talhi ibn Ubejdillah. A Ebu